Mihajlo Banjac pokazao kakva je veličina. Stefan Mitrović navodno pred potpisom za crveno-bele. Žreb za ligu konferencija. Čukarički i Radnički saznali rivale. Partizan saznao potencijalne protivnike u Ligi Evrope. Crvena zvezda dobila nikad lakši žreb. Sportski pozdrav, ja sam Stefan, a pred vama je novo izdanje fudbalskih vesti dana. Pre nego što krenemo, podsjetit ću vas da se obavezno pretplatite na to veliko crveno dugme koje se nalazi ispod mene i također napomenut ću vam i to da obavezno ostavljate lajkove jer time mi dosta pomažete kako bi nas sam YouTube prepoznao kao viralnim i nastavio nas preporučivati nekim drugim ljudima koji još uvek ne znaju za nas. Da ja više ne bih dužio, mi brzo prelazimo na današnje teme koje će biti veoma zanimljive. Da, kao što ste mogli da čujete u uvodu, Banjac na oproštaju pred Dugput u Rusiju nagradu za najboljeg igrača poklonio u humanitarne svrhe. Mihajlo Banjac oprostio se od navijača, saigrača i uprave TSC-a. Kapiten ekipe iz Bačke Topole karijeru će nastaviti u Rusiji, odnosno Krasnodaru, a njegov transfer iznosi 2,5 miliona eura. Pre nego što je napustio TSC, Banjac je dobio nagradu za igrača prvog kola zajednice Superlige i nagradu u visini od 50.000 dinara. Međutim, ono što je iznenadilo, to je potez Mihajla Banjca koji je taj novac poklonio, odnosno donirao za lečenje Filipa Krivokuće iz Inđije. Inače, Banjac je obeležio prvo kolo protiv Čukaričkog, gde je imao pored gola i asistencije i 9 uspešnih driblinga. Stvarno, pored toga što je pokazao da je veoma dobar fudbaler, pokazao je i kolika je veličina. Također, ovu priliku želim da iskoristim da vas pozovem da 724 ukucate i pošaljete na 3030 kako bismo Filipu pomogli da ima bolje sutra. Stefan Mitrović na pragu Crvene zvezde. 19-godišnji krilni napadač Radničkog iz Niša i jedna od najvećih želja Dejana Stankovića u prelaznom roku pojačat će šampiona Srbije. Promocija Mitrovića u Ljutice Bogdana očekuje se sutra ili prekosutra. Zadivljujući je učinak Mitrovića ove sezone i sportski sektor zvezde na čelu sa Stankovićem je najviše privukao konstantan napredak vihornog krila kako su sezone odmicale. Mitrović je bio jedan od najboljih u Radničkom na premijeri šampionata upravo protiv Crvene zvezde na Marakani. Javnost i Stankovića je još jednom zadivio u remiju sa Partizanom u drugom kolu. O Mitrovićevom kvalitetu u superlativu je u medijima govorio i trener Crvene zvezde. Treba napomenuti to da je Stefan član seniorskog tima Radničkog od 2019. godine, od tada je odigrao 61 utakmicu, postigao 13 golova. Za mladu reprezentaciju Srbije postigao je 2 gola na 5 utakmica. Ne znam da li je ovo dobar potez Crvene zvezde obzirom da ista vrvi kada su u pitanju te pozicije na kojima može da odradi Stefan Mitrović. Napominje se da će Mustafa u kontrapravcu da krene, to jest put Niša. Također spekuliše se da bi Lučić, čak i Motika mogli da napuste Crvenu zvezdu, da se otisnu također put Niša. Međutim, koliko je to sve realno, ne vidim tu mogućnost izvesnom. Opet, Motika je plaćen 2 miliona evra. Da li će on dobiti tretman koji možda dobijaju mladi fudbaleri na Marakani? Nisam siguran, to jest vidjet ćemo. Kocka je bačena, čekamo predstavljanje i čekamo da vidimo rasplet oko budućnosti pojedinih krilnih fudbalera u Crvenoj zvezdi. Kao što znate, pred nama su eurokvalifikacije. Fudbaleri Čukaričkog, ako prođu u treće kolo kvalifikacija za ligu konferencija, igraće protiv holandskog Twentea. Odlučeno je žrebom Unionu. Čukarički bi prvu utakmicu igrao 4. avgusta u Holandiji, a revanš 7 dana kasnije u Beogradu. Pre toga Čukarički mora da prođe dvomeč drugog kola kvalifikacija sa Racing Unionom iz Luksemburga. Prva utakmica će se odigrati sada u četvrtak u Luksemburgu, a revanš je na programu 28. jula u Beogradu na Banovom brdu. Fudbaleri Radničkog iz Niša, ako prođu treće kolo kvalifikacije za ligu konferencija,
igraće protiv austrijskog Wolfsbergera. Prva utakmica na programu je 4. avgusta u Austriji, a revanš bi se igrao 7 dana kasnije u Nišu. Pre toga Radnički mora da prođe drugo kolo kvalifikacija protiv protivnika Grize. Prvu utakmicu Radnički igraće u četvrtak na Malti, a revanš 7 dana kasnije u Nišu. Ono što ne ide na ruku, to su protivnici u trećem kolu, a ne u drugom. I Čukarički i Radnički što se tiče drugog kola su apsolutni favoriti i svaki poraz ili eventualno nerešeni rezultat bio bi veliko iznenađenje za sve nas. Ono što ne ide na ruku je to da već u trećem kolu postoji mogućnost da ćemo ostati bez dva predstavnika, to jest u toj ligi konferencije ostaćemo bez jednog. Čukarički protiv Twentea, ne znam koliko je realno, Twente nije ko što je nekada bio, ali opet holandski je predstavnik. Ima tu dosta materijala i ima tu dosta talentovanih fudbalera. Setimo se Partizan kada je igrao protiv Twentea i generalno holandska liga je 2-3 koraka ispred naše sigurno. Što se tiče austrijskog protivnika, mislim da su daleko jači od Radničkog iz Niša. Naročito ukoliko Mitrović napusti ekipu, ta ekipa relativno ukoliko ne dovede, to jest ako nema neko spremljeno novo rješenje, ne postoji mogućnost po mom nekom mišljenju da nadigra austrijskog predstavnika. Reč je o jako kompaktnoj ekipi koja zna da igra i koja će odigrati na mišiće. Ovaj tim je mučio Red Bull austrijski dosta puta, muči redom protivnike u njihovoj tamošnjoj ligi koja po mom skromnom mišljenju je možda čak i jača nego naša, ukoliko se izuzmu Crvena zvezda i Partizan. Što se tiče žreba, Unionu i Crveno-Beli su dobili potencijalnog protivnika. Na papiru status nosioca, a na terenu pravi evropski izazov za Crno-Beli tim. Partizan će premijeru na međunarodnoj sceni imati za malo više od 2 sedmice protiv poraženog iz duela Mitelanda i AEK Larnake. Prema formatu UEFA aktuelnom od prošle sezone, drugoplasirani tim srpskog šampionata, a to je privilegija za koju se naš fudbal izborio minuli godina, pre svega dobrim rezultatima večitih, startovat će od 3. kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Put vodi ili u Dansku ili na Kipar, mada je realno očekivati da će ovdje Mitteland odneti pobedu pa da sastav sa Rajskog ostrva bude rival ekipi Ilije Stolice. Po mom nekom mišljenju smatram da je kiparski predstavnik daleko bolja opcija po Partizan, naročito u trenutku kada Partizanu definitivno škripi. Još uvijek nije kompletirana komplet ekipa, to me brine iskreno i jako sam ljut kada je u pitanju crno-beli tabor, jer dozvolilo se da u istorijskoj sezoni mi imamo, pa mogu slobodno reći, nikad slabi Partizan u odnosu na Crvenu zvezdu. Odmah da se ograničim, jer Partizan generalno ima dobar sastav za našu ligu, međutim za euro takmičenja bit će klimavo. Ukoliko Ricardo ne zasija, a Šehović bude pravio greške koje je pravio protiv Radničkog, crno se piše naročito ukoliko protivnik bude Mitteland, koji je navikao evropsku javnost na jako dobra brza krila i na jako dobre brze bekove, koji u njihovim redovima su veoma kršteni u odnosu na naše. Opet, nije to neki protivnik koji se ne može dobiti, međutim, poznato je da danski predstavnik radi fenomenalno kada je u pitanju omladinska škola, tako da sve kada se sagleda navijamo za kiparskog predstavnika kako bi Partizanu bio, pa možemo reći, olakšan put do naredne faze koja je jako bitna. Čak ako mene pitate, voleo bih da se Partizan nađe u Ligi konferencija, zato što bi Srbi mogao sigurno da donese dosta bodova, dok kada je u pitanju Crvena zvezda, obzirom da će Radnički i Čukarički jedno 95% ispasti već u trećem kolu, možda bi čak bilo bolje da se Crvena zvezda nađe u Ligi Evrope, eventualno također u Ligi konferencija. Kada je u pitanju Crvena zvezda i eurokvalifikacije, to jest kvalifikacije za Ligu šampiona, reklo bi se da pred Crvenom zvezdom nikada nije bio lakši protivnik, naročito ne u trećem kolu. Napominje se iz crveno-belog tabora da treba biti oprezan i maksimalno ozbiljno da se pristupi za svakog protivnika. Ali ne treba biti licemeran i praviti se da Crvenu zvezdu u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona
očekuje neki mnogo težak posao. Pošteno je reći, lakše od ovoga nije moglo. Crvena zvezda je apsolutni favorit u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona protiv jermenskog Pjunika ili Didelanža iz Luksemburga. Praktično joj je sve jedno ko će joj od pomenuta dva tima izaći na Megdan. Možda je Didelanž zbog putovanja i uslova za igru nešto lakša opcija, ali kogod da prođe u treće kolo, Zvezda jednostavno mora da opravda ulogu favorita i plasirati se u play-off. Ako mene pitate, mislim da bi jermenski predstavnik bio daleko nezgodniji kada je u pitanju to treće kolo. Navikli su nas naši klubovi da uvek u tim prvim kvalifikacionim utakmicama igraju neverovatno loše. Crvena zvezda do duše sada ima dve utakmice za sebe sa ogromnom gol razlikom i jeste da ne bi smela da priušti sebi neko potencijalno iznenađenje, mada ukoliko se setimo Kajrata, treba napomenuti to da ekipa je bila dosta slabija, ali bez obzira godinama unazad uvijek su se te prve evropske utakmice neverovatno igrale loše i uvijek se nešto dešavalo, uvijek je neko uspeo da iznenadi. Ove godine, ukoliko bude bilo tako, bit će to veliki pritisak za Dejana Stankovića i za crveno-belu postavu, naročito zato što nemamo desnog beka, mada za ovo treće kolo mislim da nam čak i nije potreban i ono što bi trebalo možda probati to je da se igra sa tri pozadi, da se proba sa pet u vezi i da se odigra napadačke i da se ta utakmica već u prvom poluvremenu završi kao što se završila protiv Kolubare. Jer realno ova dva protivnika su na nivou Kolubare, pa shodno tome svako potencijalno iznenađenje ne sme da dođe u opticaj. Što se pitanja dana tiče, želeo bih da čujem vaše mišljenje po pitanju žreba za evrotakmičenja kada su u pitanju srpski predstavnici. Da li ste očekivali nekog možda težeg ili daleko lakšeg protivnika, slobodno pišite dole u komentarima. Trudim se da odgovorim na sve, tako da slobodno pišite jer pročitaću, ali naravno bit će mi potrebno vremena da vam odgovorim. To bi bilo to za ovo izdanje, a mi naše druženje nastavljamo putem komentara, a do sljedećeg izdanja fudbalskih vesti dana želim vam prijatan ostatak dana.